Posle skoro četvrt veka, fudbalski klub Gnjilan opet je zaigrao na svom terenu u popularnoj Grbavici utakmicu zonskog ranga. U sjajnom ambijentu, pred više od 400 gledalaca, ostvarili su i prvu pobedu u sezoni 3-0 protiv OFK Knjaza. Posao im je bio olakšan jer su gosti u Gnjilan doputovali sa samo 10 igrača. Susret je počeo minutom ćutanja kako bi se odala počast bivšem igraču ovog kluba i sudiji koji je nedavno preminuo, Đorđu Petkoviću. Ekipa iz Trgovišta prva je pripretila preko Mijovića. U 14. minutu 1-0 za Gnjilan. Centaršut mladog Ćirića u gol je pretvorio Nešić. Do poluvremena treba izdvojiti udarce Petkovića, koji je završio preko gola, i Ćirića, koji je odbranio Milosavljević. Na drugoj strani pokušaj Mijovića i bravurozna intervencija golmana Gnjilana Lilića. U nastavku dominacije Gnjilana, jer je gostima ponestalo snage, susret je odlučio golgeter Tošić, koji je ušao na teren sa klupe. Istina, pod faulom je prvu priliku propustio, ali je bio mnogo precizniji u 77. minutu posle asistencije Matejića i u 86. minutu za konačni Gnjilan OFK Knjaz 3-0. Da se zahvalim prvo navijačima, pre svega na ovakvoj velikoj podršci. Videli ste pune tribine posle 25 godina u zoni, nije mala stvar. Igra kao igra, na domaćem terenu smo sasvim druga ekipa. Prva dva kola su teška gostovanja, nismo se ni nadali boljem, ali naš domaći teren biće naš adut. Ekipa iz Gnjilana tako je demantovala one koji su govorili da je zona istok preveliki zalogaj za njih. Tako je, mi smo novi u ovoj ligi, za nas je ovo sve novo. Bilo je dosta posla da uopšte počnemo da se takmičimo, sređivanje terena, pripreme igrača, pojačanja, prelazni rok, sve je bilo malo. Ove godine nam je cilj opstanak, a iduće godine verovatno imamo i više cilja. U narednom kolu snage će odmariti dva pirotska predstavnika u zoni istok. Gnjilan u nedelju od 11 sati gostuju u Pirotu fudbalskom klubu Tanas Korajić.